U Lipnici kod Tuzla juče se desilo ubistvo i pokušaj suicida. Strani državljanin je ubio svoju suprugu pa pokušao oduzeti sebe život. Radi se o 48-godišnjoj Selmi Baluković i 50-godišnjem suprugu iz Mađarske. Iz tužilaštva Tuzlanskog kantona danas su objavili detalje. Na tijelu preminule su pronađene povrede u predjelu vrata i jedna ubodna povreda u predjelu grudnog koša. Međutim, mi moramo sačekati danas da obducent dostavi svoje nalaze i mišljenje kako bi se utvrdili tačni uzrok smrti. Također u kući je pronađen njen muž, 50-godišnji Mađar, koji isto tako bio povrijeđen, koji je imao ubodne rane u predjelu abdomena. On je nakon toga prevezen u KC u Tuzli. Tokom uviđa su izuzeti svi tragovi biološkog porijekla, kao i neki drugi predmeti koji su izuzetno značajni kako bi se utvrdilo određeno činjenično stanje koje se vezuje za ubistvo ove žene. Dakle, radi se o predmetima za koje se sumnja da su korišteni prilikom izvršenja samog ovog krivičnog dela, odnosno izvršenja ubistva. Obavit će se sva potrebna vještačenja, niz različitih vještačenja i tragova biološkog porijekla u nekoj narednoj fazi i tragovi, odnosno DNK analiza i neka druga vještačenja. Iz tužilaštva Tuzlanskog kantona istakli su da je suprug ubijene operisan, ali da se nalazi u kritičnom stanju. Više detalja bit će poznato po nastavku postupka.